Osnovnu školu Svetozar Marković u Velikim Pčelicama pohađa 20 đaka od 1. do 4. razreda. Uslovi za odvijanje vaspitno-obrazovnog procesa u posljednjih nekoliko godina značajno su unapređeni, a sljedeći korak je uređenje fiskulturne sale. Mi smo došli do toga da imamo novu stolariju, spuštene plafone, sređene učionice, evo prilike, ovo je nekada bila jedna osmorazredna škola sa 350 đaka, dođemo do toga da imamo jako mali broj učenika, da su neadekvatni uslovi za rad. Obzirom da smo dobili sad ovu opremu, sredili učionice i zaista oplemenili jedan prostor, dobili smo uslove, odnosno imat ćemo posle sređivanja i ovog prostora i pretvaranja u jednu malu fiskulturnu salu iste uslove kao što imamo u gradu za rad. Motivisanje najmlađih da se okrenu zdravim stilovima života kroz promociju školskog sporta i unapređenje uslova za bavljanje fizičkom aktivnošću jedan je od prioriteta lokalne samouprave. U skladu sa tim je i odluka o nabavci sportske opreme za školu u Velikim Pčelicama. Obezbedili smo sve što su deca tražili, obezbedili smo sve što je njihov nastavnik fizičkog je tražio. U narednom periodu imaće jednu pravu malu salu za obavljanje osnovnih fizičkih aktivnosti. Moramo da znamo da sport jeste zdravlje, da nije to samo razvijanje budućih šampiona, a jeste i to, i trebamo i da radimo i na razvijanju odgovarajuće regrutne baze, pa i zašto i ne iz Velikih Pčelica i zašto ne iz svih ostalih sela, da imaju isti pristup sportskoj infrastrukturi kao deca u gradu. Slične aktivnosti na inicijativu grada Kragujevca, kako je najavljeno, bit će realizovane i u buduće. Za uređenje dečjih igrališta i otvorenih terena za male sportove, u gradskom budžetu za narednu godinu planirano je 25 miliona dinara.